Općina Centar povodom Dana penzionera ove lokalne zajednice organizovala je jednodnevni izlet u rekreacioni centar Ajdinovići. Njih više od 500 uživalo je u prirodnim ljepotama olovskog kraja te brojnim sadržajima centra. Većini penzionera zbog niskih primanja ističu u općini nemoguće da i nakratko negdje odu na izlet ili odmor. Vijećnici koji su sa načelnikom bili u posjeti centru ističu da bi iduće godine moglo biti i više izleta. Tako da se nadam da ćemo već u sljedeće godine da im ponudimo već par puta, dakle do godine, da mogu izaći, da se zajedno druže, da se zbliže i da razgovaraju sa vijećnicima i sa načelnikom. I ovim putem zaista pohvalio općinu centar što zaista vodi dužnu pažnju prema našim penzionerima i nadam se da ćemo ovako nešto slično organizovati za mlade osobe. Tokom posjete načelnik i vijećnici najavili su da će se zajedno sa općinom Stari Grad otvoriti još jedan centar za zdravo starenje u zgradi Svjetlosti. Također, sa kliničkim centrom se razmatra i gradnja jednog doma za penzionere hotelskog tipa.